Prije svega mi u Klubu poslanika Demokratske partije socijalista želimo istaći zadovoljstvo nedavno postignutim dogovorom između vlade i socijalnih partnera o povećanju minimalne zarade sa dosadašnjih 193 na 222 eura i to već od 1. jula ove godine. Također želimo istaći zadovoljstvo i načinom na koji je ova odluka donešena, dakle način koji smo mi od starta ovdje u parlamentu kroz skupštinske rasprave dogovarali, dakle uz prethodno odrađene sveobuhvatne i detaljne analize, fiskalne analize i naravno uz širok konsenzus svih zainteresovanih strana u ovom procesu. Treba istaći da ovim povećanjem u iznosu od oko 15% Crna Gora se svrstava u red zemalja čiji odnos minimalne zarade u odnosu na prosječnu zaradu iznosi preko 40%, tačnije 43%, a podsjetit ću vas da je taj procenat u zemljama Europske unije u prosjeku nešto malo manje od 40%. Mi smo juče čuli i podatke od resornog ministra da će ovo povećanje, odnosno minimalna zarada u iznosu od 222 eura, direktno uticati na brojku između 43 i 48 hiljada zaposlenih koji će na ovaj način direktno poboljšati svoj socijalni status. Također, mi se najiskrenije nadamo, i to je negdje bio zaključak i dogovor sa sjednice socijalnog savjeta, da će se u narednom periodu sagledati mogućnost za dodatnim povećanjem minimalne zarade kroz planiranje budžeta za narednu godinu, kao i niz nekih drugih mjera, kao što je, nadamo se, što skorije usvajanje zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju ovdje kod nas u Skupštini. U svakom slučaju mi ovo gledamo kao niz novih, dodatnih mjera naše politike koji za krajnji cilj naravno imaju uvijek onu našu primarnu maksimu, a to je bolji životni standard svakog građanina pojedinačno.